U skladu sa propisima i u cilju obezbeđenja kretanja kako vozila, tako i pešaka u zonama vrtića i škola, Direkcija za izgradnju opštine Paraćin nastavila je realizaciju poslova postavljanja usporivača saobraćaja na kolovozu. Na osnovu projekta tehničkog regulisanja saobraćaja koji je izgrađen za celo naselje Paraćin, radi se postavljanje tehničkih sredstava za usporavanje saobraćaja, tako i platformi u zonama vrtića i škola. Zada smo postavili 4 ukupno usporivača ovog tipa, znači 2 u doktora Dragi Jovanovića u okviru srednje škole i 2 u ulici Svetog Sava u okviru zone 30, odnosno zone vrtića. Sada se radi u Nikole Pašića, zona 30 i zona vrtića Kolibri i uveći se još jedan usporivač saobraćaja u blizini zgrade Kula u istoj ulici. Hoće li i u još nekim ulicama biti ovakvih usporivača, zavisi od određenih saobraćajnih pravila i propisa iz te oblasti. Što se tiče usporivača saobraćaja u ostalim gradskim ulicama, mi smo, evo, svakodnevno dobijemo zahteve telefonski putem i pismeno od naših građana i traže ovaj način rješavanja nesavisne vožnje od strane vozača koji prolaze u ovim ulicama, kao što Nikole Pašića, Carice, Milice, Bože kralje itd. Ovo je jedno od rješenja koje se primenjuje u ovim zonama kao su u zonu sporo saobraćaja. Neku brzinu sa 50 km na čas da spustite na 30 km na čas ili neku nižu brzinu. U ostalim delima grada primjenjuju se propisi kao su u nasilju 50 km na čas ograničeno saobraćajni znak od ulazku u naselje i to je obavezno poštovanje. Malo je neozbiljno tražiti u svakoj ulici bude usporivač saobraćaja, jer naš cilj je da liči grad kad bismo svaku ulicu uporavili. Znači, postoje neki drugi instrumenti, drugi organi koji treba da rešavaju, da kažemo, nasiličku vožnju ili brzu vožnju, tako da to na njima da reše. Zbog radova, ulica Nikole Pašića je za saobraćaj zatvorena od 8 do 18 sati, a vozačima su bili dostupni alternativni pravci. Radove je izvelo preduzeće Putotehna iz Paraćina po nalogu direkcije u skladu sa projektno-tehničkom dokumentacijom.